Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Požarevac, vazduh u Požarevcu u septembru bio je zadovoljavajućeg kvaliteta. Imali smo 5 dana prekoračenje sadržaja azot dioksida na najprometnijoj raskrsnici u gradu, to je ovaj semafor kod centralne apoteke, i u toku 5 dana imali smo prekoračenje sadržaja azotovih oksida. Ostalih dana, svi ostali parametri su bili u dozvoljenim granicama, to se odnosi na sva merna mesta. Mesta na kojima se vrši merenje azotovih oksida su na železničkoj stanici, osnovnoj školi Kralj Aleksandar I i jedno merno mesto u Bradavcu. Što se tiče sadržaja PM10 čestica, teških metala i benzoapirena, merenje se vrši u ulici Čede Vasovića kod benzinske pumpe. Tu smo imali dva dana, na početku i na kraju meseca, prekoračenje sadržaja benzoapirena u vazduhu, dok je sadržaj PM10 čestica i metala u njima bio u granicama dozvoljenih. Kada počne grejna sezona na obodima grada, gde ima više individualnih ložišta, vazduh ima veći sadržaj sumpor dioksida i čađi. Međutim, i vremenske prilike znatno utiču na sadržaj određenih čestica u vazduhu. Naravno, kad imamo košavu, onda imamo odličan vazduh. U danima kada nema vetra, taj sumpor dioksid se širi i u ostale delove grada. Međutim, u prethodnim godinama nismo nikad imali neki veliko prekoračenje sadržaja, odnosno nismo imali prekoračenje sadržaja sumpor dioksida i čađi na tim mernim mestima. Uglavnom, to je u granicama. Ono što je činjenica, da grejna sezona tek počinje, rezultate analiza vazduha u oktobru imaćemo tek za 15 dana i onda ćemo videti koliko to utiče na kvalitet vazduha u Požarevcu. Individualna ložišta u Srbiji predstavljaju jedan od najznačajnijih izvora zagađenja vazduha u Srbiji. Prema zvaničnim statističkim podacima, 56% građana Srbije koristi čvrsta goriva za ogrev i tu dominira drvo, iako dosta domaćinstava koristi i ugalj. Koncentracije koje mi merimo u okviru su dozvoljenih. Pojedinim danima se dešavalo na nekim mestima da bude, recimo, povećan sadržaj sumpor dioksida, čađ nikad nismo pronašli iznad dozvoljenih granica, ali to je sticaj nepovoljnih meteoroloških uslova. Kad je visok pritisak, onda se zadržava i onda to može da bude štetno za ljude. Međutim, to nisu velika prekoračenja i ne traju dugo. Svakako da su osobe koje su osjetljivije na to, to su deca i osobe koje imaju probleme sa disernim organima. Neke apsolutne zaštite nema. Obično se preporučuje da se deca u periodu najvećeg zagađenja vazduha ne bave fizičkom aktivnošću, da osobe koje su starije, a imaju smetnje, i trudnice ne borave napolju.